Kaže, malo je kasno, ali moram i želim je da se obratim vama, jer kroz svoje objave pisao sam i pišem da ću pored ovih knjiga koje pišem, koje radim, koje završavam i očekujem vašu pomoć, da ću ovih dana krenuti sa snimanjem dokumentarnog filma. To je moja želja, nisam u tome učestvovao, ali mislim da će biti jako dobro. Jer ja sam učesnik rata, organizator otpora. Znam puno ljudi koji su djelovali ne samo na prostorima Hadžića i Lidžije, Sarajeva, nego i Konjica, i Jablanice, i Mostara, Visokog, Višegrada, Fočije i mnogih mjesta, i smatram da treba krenuti u tu realizaciju, odnosno u snimanje tog dokumentarnog filma. Jedan dio scenarija sam napisao, ja se nadam ovih dana da krenem od Hadžića i Sarajeva. Pozvaću neki ljudi, ja bih volio da kad dobiju poziv, kad budu spremni, evo i vrijeme će biti lijepo, da izađemo, da snimimo to, da jednostavno imamo taj dio koji ćemo snimiti, koji ćemo pričati, izložiti ono što se dešavalo, a osim toga koristit ćemo i arhivsku građu koja će biti ukomponovana zajedno sa ovom pričom šta se radilo, a sve iz razloga da sve to, baš mi koji smo bili učesnici borbe spašavanja naroda i države Bosne i Hercegovine, jednostavno pričamo, ispričamo i da jednostavno to bude svjedok istine, da to bude istorija. Jer većina ljudi koji rade ovo, rade na osnovu saznanja, na osnovu svog mišljenja i viđenja, prave scenarija, nisu učesnici ni borbi, a isto tako ni učesnici organizovanja otpora i organizovanja po pitanju spašavanja države i naroda Bosne i Hercegovine. Zato kažem, ovih dana ću pozvati neke svoje prijatelje najbliže, ićemo u snimanje. Ja se nadam do kraja augusta, septembra da će to biti snimljeno, da će to biti vrlo dobro urađeno i da će to biti reprodukovano, odnosno da će biti prikazivano i u bioskopskim salama, na YouTube kanalu, na ovim mrežama, na televiziji. Ja se nadam uspio u svemu tome. Sve to radim iz razloga da bi omladina, naša buduća pokolenja, znali šta se radilo i da im se ne bi dešavalo ovo što se dešava u posljednje vrijeme i u posljednjim decenijama, a to je da krvnici, zločinci žele sebe da prikažu kao stradalnike, a nas koji smo stradali, nas nad kojim je učinjen i planiran genocid ne samo u Srebrenici, nego na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, da budemo krivci zato što pišemo, pričamo istinu, jer istina je bila zabranjena desetinama godina, i prvi čovjek koji je pisao o stradanju Bošnjaka muslimana bio je Vladimir Dedijer. Mislim da je napisao tu knjigu Genocid nad Bošnjacima muslimanima 1991. godine, a o masi pokolja, ubistava, genocida, 11 genocida, nikada niko niti je smio, niti je napisao, pogotovo i naši pisci, bajni pisci, počev od Ive Andrića, Meše Selmovića i da ne nabrajam druge. I ja se nadam da će ovaj dokumentarni film zajedno sa ovih mojih do sad 10 knjiga, a imam namjeru da snimim još tih dokumentarnih filmova, još napišem knjiga,
biti istorija koja će se vječno pamtiti i biti istorija koja će nas pratiti do sudnjeg dana uz poruku i pouku da agresorima, dušmanima, zločincima, ubicama, ne narodu običnom, nego njima, upravo njima, nikad ne smijemo vjerovati, zaboraviti i oprostiti, jer vjerovanje, zaborav i oprost vode nas u nove genocide i nove pokolje. Zato pozivam i pozivat ću ljude da to snimamo, da radimo i ako Bog da krenemo u taj vrlo složen projekat, a nadam se da će tokom rada, snimanja biti dobri ljudi, institucija i državni, i federalni, i kantonalni, i opštinski koji će podržati to i koji će obezbijediti određena financijska sredstva. Ja vas pozdravljam, selam, želim vam puno zdravlja i očekujte pozive da počnemo raditi, počnemo snimati, počev od predratnog, ratnog stanja, o našim borbama, o našem stradanju, o našim pobjedama, o našim herojima, o svemu onome što se dešavalo. Hvala vam puno i primite puno pozdrava od vaših prijatelja, hadžije i autora 10 knjiga. Hvala vam puno i čujemo se ako Bog da.